Privredno društvo Tehnogradnja posluje od 1994. godine. U tim teškim godinama, kada je privreda stagnirala pod teretom sankcija, do posla se teško dolazilo, ali je zato svaki uspeh bio dragocen. Ambicije Tehnogradnje bile su jasne, visok kvalitet i poštovanje rokova. Zahvaljujući takvoj poslovnoj filozofiji, Tehnogradnja se dokazala na poslovima niskogradnje, projektovanjem i izvođenjem radova na putevima i ulicama grada Kruševca i regionu. Srazmerno razvoju posla i daljim pozicijama na tržištu, broj zaposlenih se stalno povećavao, tako da danas Tehnogradnja broji 202 zaposlena radnika. Od 2000. godine Tehnogradnja počinje da se bavi visokogradnjom, a danas su potrebe tržišta takve da je u visokogradnji obim posla znatno veći. Nabrojat ćemo neke od tih objekata: 8 mega market lanaca DIS širom Srbije, Tempo u Nišu, Maxi 1 i 2 u Kruševcu, Delta Park u Kragujevcu, stambeno-poslovni objekat Centar 2 na trgu Kosturnica u Kruševcu, trg Kosovskih junaka takođe u Kruševcu. Modernizacija gradskog stadiona Mladost u Kruševcu značajno je srpski fudbal približila evropskom. Ispoštovani su svi standardi fudbalskih kuća FIFA i UEFA, po čijoj preporuci je i rađeno. Tako da se sada Kruševljani mogu pohvaliti velelepnim stadionom fudbalskog kluba Napredak. Teren je osvetljen pomoću 4 noseća stuba za reflektore visine 45 metara sa po 52 sijalice na svakom stubu. Takođe, Tehnogradnja je vršila izbor semafora koji je urađen po LED display tehnologiji, čija dijagonala iznosi 19,2 metra.
Na njemu se nalazi 30 modula, panela, prostorija sa upravljačkom jedinicom, prateća oprema kao i odgovarajući softver. Postavljena su i nova sedišta, ukupno 10.331 mesto. U slučaju nestanka struje, rekonstruisani stadion Mladost posjeduje i agregat za napajanje električnom energijom. Treba pomenuti da je finansijer projekta grad Kruševac, a vrednost ugovora je oko 110 miliona dinara.